Zbog sve neizvjesnije situacije u fabrici, sindikat kombinata aluminijuma kojeg predvodi Rade Krivokapić uputio jutros otvoreno pismo predsjedniku parlamenta Ranku Krivokapiću za hitno sazivanje sjednice na kojoj bi se odlučilo da li će KAP raditi ili ne. Na toj sjednici očekujemo da se jednom za neko dogledno vrijeme riješi pitanje kombinata aluminijuma tako što će ga država preuzeti. Ne znamo na koju varijantu, to prepuštamo članovima skupštine, ali definitivno da kombinat aluminijuma nikad nije trebao privatizovati, tako da nije ni sad kasno vratiti ga pod okriljem države i zajedno sa elektroprivredom razvijati i kombinat i elektroprivredu i napraviti jedan jak sistem. Rješenje situacije u kombinatu aluminijuma predmet je mimoilaženja u vladajućoj koaliciji. DPS-u je najprihvatljivija ponuda ruskog vlasnika KAP-a da država u zamjenu za 29% akcija fabrike preuzme dug od 40 miliona eura, a SDP se zalaže za uvođenje reprogramiranog stečaja. I dok iz SDP-a danas nisu bili raspoloženi da saopšte da li će na plenumu podržati raspravu o kombinatu, u DPS-u kažu da će zahtjev sindikata dobiti zeleno svjetlo te partije ukoliko bude uvršteno na dnevni red skupštinskog zasjedanja. Provest ćemo raspravu svakako i vjerujem da nijedna parlamentarna partija ne bježi od rasprave u parlamentu o rješavanju problema kombinata aluminijuma imajući u vidu njegov utjecaj na privredni ambijent Crne Gore. Sudbina kombinata aluminijuma ne rješava se na sjednici samog parlamenta, već su to splet okolnosti koje treba sve riješiti i problemi koji postoje. Zahtjev sindikata može računati na podršku opozicionara. I ono što je Demokratski front, a i moja neka pozicija kao potpredsjednika Skupštine će sigurno podržiti takvu jednu raspravu. Nadam se da će ta rasprava biti napokon u interesu Crne Gore, da će ona stvoriti široki konsenzus, da ćemo doći do jednog akcionog plana koji bi se sastojao u prekidu, automatskom prekidu jednog i drugog ugovora, bilo da se radi ugovoru sa ovim neznanim vlasnikom ili onaj komercijalni sa Glencorom. Mi ćemo podržati taj zahtjev jer smatramo da je KAP je veoma važno pitanje za Crnu Goru u svakom smislu, tako da Skupština jeste mjesto na kome se treba raspravljati o sudbini dalje KAP-a i kamo sreće da se više govorilo u Skupštini o KAP-u nego u podgoričkim kafićima prilikom privatizacije KAP-a. Do sada sindikat nije dobio nikakav odgovor iz parlamenta, kaže Krivokapić. Kontakt iz parlamenta nismo imali, mada očekujemo da će to ući u najbržu proceduru, jer koliko smo vidjeli, predsjednik Skupštinskog odbora, gospodin Damjanović, isti je zahtjev poslao da se sazove Skupština i da se odmah rešava pitanje kombinata aluminijuma, koje je po nama alarmantno, ne zbog političke odluke, nego zbog same situacije u KAP. I Socijalističke narodne partije kažu da su na sjednici Skupštinskog odbora za ekonomiju saopštili svoj stav. Podsjetimo, ta partija se zalaže za uvođenje reprogramiranog stečaja u kombinatu. U drugom sindikatu kombinata, koji predvodi Sandra Obradović, kako su nam kazali, sutra će se odrediti prema zahtjevu kolega.